Simbolično, na Međunarodni dan borbe protiv korupcije RS opravdava Tegeltiju, a Kanton Sarajevo sprovodi akciju kodnog naziva Profit zbog pranja novca i organizovanog kriminala. U jednoj od najkompleksnijih istraga tužilaštva Kantona Sarajevo do sada je saslušano 120 svjedoka, a pretresi se vrše na 30 lokacija u Sarajevu, Brezi i Travniku. Među 18 osumnjičenih su još uvijek nezvanično biznismen Zijad Lekić, Smiljka Jusufranić, Edin Dizdar, ali i predsjednik Komisije za vrijednosne papire Federacije Hasan Ćela. SIPA je do sada uhapsila 14 osoba. Osumnjičeni se terete da su kao organizirana grupa iskorištavanjem svojih pozicija u više firmi potpisivali fiktivne ugovore, ugovore o pozajmici i cesiji, odnosno sumnjiče se da su manipulativnim radnjama na tržištu vrijednosnih papira i transakcijama višemilijonskim posredstvom MIPA banke ostvarili nezakonitu imovinsku korist u iznosu većem od 30 miliona maraka.